Strateški cilj Bosne i Hercegovine je da sve kolektivne centre u Bosni i Hercegovini završi do 2020. godine. Ovaj cilj ne bi mogli ni da je realiziramo da nije bilo zajedničkih aktivnosti i sinhronizovane akcije svih nivoa vlasti da jedno krupno socijalno pitanje građana koji žive u kolektivnim centrima riješimo na ovakav način. Naime, država se je zadužila kreditno, entiteti će vraćati sredstva za koja smo se zadužili, a to je oko 120 miliona konvertibilnih maraka od Razvojne banke Vijeća Evrope. Ono što želim da kažem za konkretno ovaj projekat jeste da će on biti završen u roku od 300 dana i da će korisnici iz kolektivnog centra u Maglaju koji žive u veoma teškim uslovima, gotovo nemogućim za život, biti prebačeni u ovaj objekat. Mi imamo projekte za 28 općina u federaciji, to je ukupno zatvaranje 93 kolektivna centra, negdje blizu 5000 lica će biti riješeno kroz ovaj projekat. I to je zaista jedan projekat koji pokazuje da je moguća saradnja, dakle, za svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, da može donijeti ovako jedan brz, dobar rezultat, da se može raditi efikasno i transparentno.